Često u novinskim naslovima pročitamo da je orkanski vjetar duva u Crnoj Gori, međutim naš sagovornik profesor na Filozofskom fakultetu Goran Barović kaže da vjetrovi nikada ne mogu da iznenade jer uvijek postoje mogućnost da duvaju jače ili slabije za bilo koje doba godine. Generalno kad je podjela vjetrova postoji, znači dijelimo ih odnosno na strane svijeta na koje duvaju. S njim što se kod nas u Crnoj Gori to malo specifično dešava upravo zbog jednog važnog faktora koji je važan za klimu, to je reljef. Zbog reljefnih oblika nemamo uvijek tu varijantu da nam čisto duva sjeverni, čisto južni, istočni ili zapadni. Tako da imamo te kombinacije između tih glavnih strana svijeta. I generalno dva najzastupljenija vjetra u Crnoj Gori su sjeverac, odnosno sjeverni vjetar ili bura, kako se zove u jednom dijelu Crne Gore, i jugo. Južni vjetar. Kada duvaju sjeverni vjetrovi, tramontana, bura ili levant, oni to rade na mahove. Sjeverni vjetrovi mogu da duvaju i ljeti, ali kako su slabije jačine, zovu ih deminutivima, burin ili kopnenjak. Južni vjetrovi nazivaju se široko, oštro i lebić, a oni najčešće donose padavine i grmljavine. Kad je u pitanju prostora Balkana, Košava je jedan od važnih vjetrova, poznatih vjetrova. Nastaje, kao i svi vjetrovi, zbog različitog vazdušnog pritiska. U ovim lokalnim verzijama to je razlika vazdušnog pritiska na nekim lokalnim sredinama. Kad je u pitanju Košova, to je razlika vazdušnog pritiska između Sredozemnog mora i čitavog Balkanskog poluostrva, odnosno dijela Panonske nizije. E kad su u pitanju ti veliki prostori, onda su u pitanju i veliki vjetrovi, jaki vjetrovi i ovako prilično uticajni na životnu sredinu. Brzina vjetra mjeri se Boforovom skalom sila vjetra. Mjerenje se vrši posmatranjem uslova na moru, prvobitno je imalo 13 nivoa, a nakon 1940. godine skala se sastoji od 17 nivoa. Tokom čitave godine se javljaju u nekom istom intervalu, a jačina zavisi upravo od sunca. Sad, sunce je glavni pokretač svega što se dešava na zemlji. U zavisnosti od stepena zagrijanosti sad te neke lokalne sredine ili to nekog širok prostora, odnosno to nekog drugog dijela u kom pravcu vjetar duva. Znači, ako je razlika u temperaturama veća i intenzitet jačine vjetra je veći, ako je manja, naravno i on je manja. Barović ističe Vojvodinu kao regiju gdje vjetar duva većom jačinom upravo zato što je ravnica. Nema reljefnih oblika poput brda i planina da smanje intenzitet. To je onda velika prednost Crne Gore. Kod nas u Crnoj Gori je važan taj utjecaj mora. U nekim drugim zemljama koji su u kontinentalnom dijelu, koje nemaju more, taj dio im je eliminisan. Mi smo vezani za more i to nam prilično utiče i tokom cijele godine neko se kod nas javljaju vjetrovi u manjem ili većem intenzitetu. Oduvijek je vjetar bio obnovljivi izvor energije sa velikim potencijalom. Najstariji poznati mlinovi za mljevenje pšenice pronađeni su u Persiji, a danas svuda u svijetu postoje vjetroelektrane kao neograničen izvor energije i ne zagađuju životnu sredinu. Imali smo prilike posljednjih mjesec dana da slušamo mnogo priče kad je u pitanju zagađenja u gradovima. Pljevlja, Bilopolje, Podgorica, Nikšić. Ta neka zagađenja koja nastaju iz različitih razloga, sad o tome nećemo govoriti, sprave probleme upravo u nekim dijelovima gdje nema vjetra. Primjer radi, Pljevlja je grad u Crnoj Gori sa najvećim brojem dana sa tišinama, odnosno dana bez vjetra. Da Pljevlja imaju neke drugačije reljefne uslove, došlo bi do formiranja različitih vjetrova koji bi pročišćavali, ajde da tako da to definišemo, tako da ona zagađenja koja već tamo postoje bi bila značajno manja. Potencijal vjetra i njegove koristi tek će se vidjeti u budućnosti. Za sada većina građana je protiv izgradnje planiranih vjetroelektrana u Crnoj Gori, te je korištenje prirodnih resursa prava borba sa vjetrenjačama.